Od početka epidemije koronavirusom ukupno je u opštini Bačka Topola registrovano 790 zaraženih. Prema posljednjim podacima Zavoda za javno zdravlje Subotica, broj zaraženih koronavirusom raste, pa je proteklih dana registrovano 5 novih slučajeva i trenutno se 46 novo obolelih vode kao aktivni slučajevi u opštini. Građani sa simptomima koronavirusa primaju se u COVID ambulanti Doma zdravlja dr. Janoš Hadži, odnosno pregled je neophodno najaviti na broj telefona 024 773 193. Imunizacija građana se odvija dobrim tempom, a vakcinacija se u ovdašnjem domu zdravlja vrši u kontinuitetu. Mole se građani da se i dalje pridržavaju mera donetih za sprečavanje širenja epidemije. Obuka zainteresovanih poljoprivrednih proizvođača sa područja opštine Bačka Topola o projektu digitalizacije upravljanja zemljištem održana je 26. februara u zgradi Skupštine opštine. Projekat saradnjom sa Privrednom komorom Srbije, kooperantima iz Nemačke i odabranim lokalnim samoupravama sprovodi Nacionalna alijansa za lokalni ekonomski razvoj NALED. Uz Bačku Topolu to su opštine Inđija, Sombor, Subotica i Vrbas. Za pristup sprovođenju ovog projekta opštini Bačka Topola pripalo je i 9 meteo stanica preko kojih će putem besplatne aplikacije poljoprivredni proizvođači pratiti, planirati i vršiti kontrolu proizvodnje. Kako je naveo Stefanos Jokić, predstavnik NALED-a, aplikacija je namenjena svim poljoprivrednicima, jednostavna je za korišćenje bez obzira na stepen poznavanja tehnologije. Prvi korak je instaliranje aplikacije na mobilni telefon ili računar, registrovati se korisničkim imenom i uneti podatke o parcelama i poljoprivrednim kulturama. Proteklo okupljanje je bilo realizovano uz prisustvo manjeg broja ljudi u skladu sa epidemiološkim merama, a već sledeće će biti sa većim brojem zainteresovanih, kazao je Darko Šolak ispred firme Telegroup, koja i vrši obuku budućih korisnika praćenja poljoprivredne proizvodnje putem savremene tehnologije. Upis prvaka počinje 1. aprila, a prema podacima Republičkog zavoda za statistiku u školske klupe će od 1. septembra sesti 66.864 učenika prvog razreda, rekao je pomoćnik ministra prosvete Milan Pašić. U prvi razred polaze deca rođena od 1. marta 2014. do 28. februara 2015. godine. Na evidenciji predškolske ustanove Bambi je 249 škola obaveznih mališana u pripremnim predškolskim jedinicama. Sistematski pregledi ove dece odvijaju se od februara, realizuje se po utvrđenom rasporedu, a obavljaju se uz sve zaštitne mere, pa je u grupi po 10 mališana. U školu mogu da krenu i deca mlađe od 6,5 godina, ali se može desiti da i mališanima od 7 godina upis bude odložen. To procenjuju stručni saradnici u školi, psiholog ili pedagog koji proveravaju spremnost dece za polazak u školu. Procedura upisa dece u školu je olakšana posljednje 2-3 godine jer roditelji ne moraju više da prikupljaju i podnose dokumentaciju, već se sve to obavlja elektronski. Zamenik predsjednika Skupštine opštine Bačka Topola Nimro Tomik, predsjednica Saveta mesne zajednice Bačka Topola Kornelija Mirić-Namestovski i komunalni kontrolor u mesnoj zajednici Žolt Manić posjetili su 29. januara članove udruženja obolelih od multiple skleroze Mala Bačka u objektu kojim je 2019. godine mesna zajednica ustupila na korišćenje na 20 godina i imali priliku da vide rezultate rada koje su članovi u adaptaciju uložili tokom minulih godinu i po dana. Zbog stalnog povećanja broja članova i proširenja aktivnosti kancelarija koju je društvo koristilo postala je nedovoljna, a molbi da im se pomogne u obezbeđenju adekvatnog prostora za rad, mesna zajednica izašla je u susret čim su se za to stvorili uslovi, rekla je ovom prilikom Mirić-Namestovski. Jako smo zadovoljni i prijatno iznenađeni jer znamo kakvom stanju je to bilo i koliko treba ulagati da u ovom stanju sad da vidimo, i zato smo još zadovoljni da na dobrom mjestu smo dali ovaj objekat jer oni stvarno tako brine o ovom objektu kao da je njihovo.
i vidi se da nije džabe ono što smo mi na 20 godina njima to dali. Ranije ruinirana zgrada u dvorištu podružnice, novi dom sada ima sasvim drugi izgled. Uređena je kancelarija, prostorije za rehabilitaciju, sala za okupljanje, predavanja, rad sekcija, sanitarne prostorije, čajna kuhinja, bašta. Pa prvo bi se zahvalio mesnoj zajednici što je uopšte poslušao nas i naišli smo na poverenje da nam da ove prostorije koje će biti i koje su adekvatne za naše članove i gde ćemo sve naše aktivnosti moći da izvedemo. Jako puno je rađeno u proteklih godinu i po dana, otprilike pa malo više od 1.000.000 dinara je uloženo u ovaj deo objekata koji smo mi dobili na korišćenje na 20 godina. To je veliki ili dugačak period i jako smo zadovoljni, svi članovi su zadovoljni i svi su sa voljom, željom su radili celog leta kad su nas, kad je prošla ta prva kriza, jel, i od juna meseca svaki dan smo bili tu, svaki, jako puno, znači svaki član je dao kap znoja tu da to izgleda ovako kako ovo izgleda danas. Uz oko 1.000.000 dinara uloženih sredstava, udruženje je u ovim poslovima imalo i podršku sponzora i donatora, a ni sami članovi nisu štedjeli rada kako bi MS kuću primerili svojim potrebama. Gosti su za urađeno uputili pohvale predsjedniku Paulu Nješe, sa kojim su razgovarali i o daljim planovima. To je, kako je naveo Nješe, adaptacija krova i dogradnja manjeg magacina. Udruženje obolelih od multiple skleroze Mala Bačka sa radom je počelo 2008. godine, okuplja oko 45 članova iz Bačke Topole i Malog Iđoša, srađuje sa brojnim srodnim udruženjima u zemlji i van granica, a mnogima je primjer za dobru organizaciju i način rada. Svake godine u svetu može biti spašeno 3,7 miliona ljudskih života kroz programe prevencije ranog otkrivanja i pravovremenog lečenja raka, ukazuju iz Centra za promociju zdravlja Zavoda za javno zdravlje Subotica. Odavno su prepoznati vodeći faktori rizika i izračunato je da je duvan odgovoran za 33% svih slučajeva malignih bolesti, višak kilograma i gojaznost za 20%, virusi, bakterije i drugi mikroorganizmi za 16%, fizička neaktivnost za 5%, nepravilna ishrana za isti procenat i dejstvo UV zračenja za 2% svih malignih bolesti. Čak 40% malignih bolesti može biti izbjegnuto jednostavnim merama, prestankom pušenja, ograničenim konzumiranjem alkohola, izbjegavanjem suvišnog izlaganja suncu, zadržavanjem prosječne težine, konzumiranjem zdrave hrane, vežbanjem, kao i zaštitom od infekcija koje mogu biti uzrok razvoja raka. Zato što ih volimo, naziv je akcije za borbu protiv raka dojke koju uz podršku fonda B92 i Avon kompanije realizuje i Međuopštinsko društvo za borbu protiv raka opština Bačka Topola i Mali Iđoš. Cilj je da medicinska pomagala, odnosno specijalne grudnjake i silikonske umetke putem konkursa koji je u toku dobiju žene kojima je hiruškim putem odstranjena dojka. Kako je naveo predsjednik Međuopštinskog društva dr. Šandor Totišasegi, dovoljno je da se zainteresovane pacijentkinje na konkurs prijave elektronskim putem ili na brojeve telefona odgovarajućih prodavnica koje vrše prodaju ili društava u Novom Sadu, Somboru i Bačkoj Topoli. Za celu Srbiju obezbeđeno je 1500 grudnjaka, a Međuopštinsko društvo podelit će 50. Po završetku konkursa bit će podeljeni poklon vaučari za preuzimanje ortopedskog grudnjaka. Brojevi telefona za informacije objavljeni su na našoj Facebook stranici, a program se realizuje do kraja novembra. Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Republike Srbije izdalo je saopštenje u kojem se navodi da će svim poljoprivrednicima koji su prethodne godine dobili osnovne podsticaje po hektaru u ovoj godini biti automatski isplaćen novac na račun bez podnošenja zahteva, i to već od 10. marta.
Samo za tu meru podrške Ministarstvo poljoprivrede je obezbedilo gotovo 7,5 milijardi dinara. Imajući u vidu da je cena nafte snižena, privremena mera pomoći države po hektaru koja se sprovodila 2 godine stavlja se van snage. Nadležne institucije će pratiti kretanje cene nafte na tržištu i u slučaju naglog rasta ponovo reagovati, stoji u saopštenju. Novi korisnici subvencija koji u prošloj godini nisu ostvarili pravo na osnovne podsticaje, a upisani su u registar poljoprivrednih gazdinstava pre 30. septembra 2020. godine, dovoljno je da za dobijanje pomenute subvencije pošalju sledeće podatke: ime i prezime, broj poljoprivrednog gazdinstva i jedinstveni matični broj građana na mail podsticaji.po hektaru@minpolj.gov.rs. Rok za slanje je od 1. marta do 30. aprila. Najnoviji podaci Eurostata pokazuju da je u Evropskoj uniji prošle godine 89% građana između 16 i 74 godine koristilo internet, a čak 72% je onih koji su na ovaj način kupovali različite proizvode i usluge. Ukupna online trgovina povećana je za 4% u odnosu na 2019. godinu. U nekim zemljama poput Srbije online trgovina vrtoglavo raste, budući da je do sada nije bilo toliko zastupljena i da i naši građani ubrzano menjaju navike. Istraživanja pokazuju da u posljednje 4 godine online trgovina u našoj zemlji raste po stopi od oko 14% godišnje. Prema podacima Republičkog zavoda za statistiku, najveći broj kupaca u našoj zemlji na internetu je kupovao odeću i sportske proizvode i sportsku opremu, potom kućne uređaje, nešto malo manje kompjutera i tablete, ali i nameštaj i igračke. Više od 8% kupaca na internetu je naručivalo hranu iz restorana. Na odluku potrošača da odaberu elektronsku umjesto obične trgovine uticala je činjenica da su ljudi tokom pandemije provodili više vremena kod kuće i za računarom. Rezultatom 1-3 završen je meč 25. kola Superlige Srbije između ekipa fudbalskog kluba TSC i Crvena zvezda. Gol za TSC u 58. minutu postigao je Nenad Lukić, a golove za Crvenu zvezdu postigli su Panko u 57. i 71. minutu i Kanga iz penala u 68. TSC je sada sedmi na tabeli. U narednom 26. kolu TSC u nedelju 7. marta gostuje ekipi Radničkog. Nakon hladnog jutra u toku dana bit će sunčano i toplo, vetar slab promenljivog smera. Najviša temperatura od 15 do 19 stepeni. U petak će tokom većeg dela dana biti pretežno sunčano i toplo, vetar slab južni, u toku noći umeren severozapadni. U petak temperatura ujutru od 1 do 7, a dnevno od 14 do 19 stepeni. Uveče u petak na severu, a u toku noći i u ostalim krajevima na oblačenje sa kišom i zahlađenje.